Poštovani gledalci, vi pratite centralnu informativnu emisiju Dan televizije Most. Moje ime je Jelena Nikić. Ovo su najvažnije vesti. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković rekao u Njujorku da održavanje sednice Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija o situaciji na Kosovu i govor predsjednika Aleksandra Vučića imaju izuzetan značaj za Srbiju iz više razloga, kao i da ukidanje dinara na Kosovo otežava opstanak srpskog naroda. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je u obraćanju Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija sve dobro odmerio i na jasan način, istorijski važan, pokazao šta se dešava na Kosovu i ko je krivac i kreator svega, izjavio je ministar spoljnih poslova u tehničkom mandatu Ivica Dačić. Sazivanje i održavanje javne sednice Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, uspeh Srbije, a najveći značaj ogleda se u činjenici da su se i zemlje koje priznaju i one koje ne priznaju Kosovo složile da je stanje na terenu zabrinjavajuće i da je sada loptica na strani Zapada, ocenio nekadašnji diplomata Zoran Milivojević. Situacija sa nabavkom lekova u zdravstvenim centrima na severu, posebno za najteže pacijente, je dramatična, izjavio je za Euronews dr. Nebiša Srbljak, internista kardiolog, šef pacemaker centra i odseka za dijagnostiku kardiovaskularnog odeljenja KBC-a Kosovska Mitrovica. U Srbiji će sutra biti promenljivo oblačno, natprosečno, toplo i vetrovito, saopštio je Republički hidrometeorološki zavod. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković rekao je u Njujorku da održavanje sednice Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija o situaciji na Kosovu i govor predsjednika Aleksandra Vučića ima izuzetan značaj za Srbiju iz više razloga, kao i da ukidanje dinara na Kosovu otežava opstanak srpskog naroda. Kao prvo, još jednom je potvrđen značaj rezolucije 1244 i poštovanja povelje Ujedinjenih nacija. Druga važna stvar jeste što je Savet bezbednosti, to najviše međunarodno političko telo, moglo da čuje punu istinu o stradanju srpskog naroda na Kosovo od režima Aljbina Kurtija. Kroz vrlo jezgrovit, tačan, jasan i sa mnogo činjenica govor predsjednika Aleksandra Vučića. I treća važna stvar, predsjednik Vučić je razobličio kampanju laže Aljbina Kurtija, rekao je Petković za televiziju Pink. Razobličena je kampanja laži, pri čemu je predsjednik Vučić na izgled, kako je rekao Petković, koristio obične reči, ali zapravo govor je pažljivo sastavljen i vodilo se računa bukvalno o svakom slovu onoga što je predsjednik Vučić izgovarao. Posebno želim da istaknem te pravne konstrukcije i formulacije koje se odnose i na zločine protiv čovečnosti i kada je reč o onome što Aljbin Kurti radi na Kosovu i dovodi do nepopravljive štete za život Srba i posebno značajna definicija da on svojim nasilnim i jednostranim aktima zapravo namerno podvrgava Srbe nepodnošljivim uslovima života, dodaje on. Petković je prokomentarisao da je na sednici bilo više trikova i laže Aljbina Kurtija, ali je najvažnije da je Vučić jasno rekao šta zapravo znači jednostrana odluka o ukidanju dinara kojem se, kako je istakao, udara direktno na opstanak srpskog naroda. Na taj način nastavlja Kurti sa politikom progona srpskog naroda s obzirom da je za poslednju godinu dana 14% Srba zbog nasilne politike napustilo prostor Kosova i otišlo u centralnu Srbiju, rekao je Petković. Također jasno je da se ukidanjem dinara direktno udara na srpske institucije koje sve funkcionišu i oslanjaju se na platni promet u dinarima. On je podsjetio da nema prava Aljbin Kurti, da jednostavno donosi takvu odluku zbog toga što je briselskim sporazumom i sporazumom o opštim principima iz 2015. godine jasno definisano da Srbija ima pravo da finansira zajednicu srpskih opština. Ukazao je da su Sjedinjene Američke Države u svom prvom reagovanju rekle da Srbi na Kosovu kroz zajednicu srpskih opština imaju pravo na finansijsku autonomiju. Da sve te institucije koje su sada na Kosovu i školstvo i bolnici i vrtići, lokalna samouprava i sve ostale naše institucije predstavljaju temelj za formiranje zajednice srpskih opština. Posebno je važno da se ukaže da je cilj te odluke da se direktno udari na srpski narod, rekao je Petković. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju istakao je da odnos Srbije prema Kosovu najbolje oslikava to kako se Srbija borila za sazivanje sednice Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija i to da sednica bude otvorena za javnost. Petković je ocenio da je Srbija time dobila priliku da ukaže na to šta je zapravo pravi cilj premijera prištinskih institucija Aljbina Kurtija. On je dodao da je gotovo 13 država članica Saveta bezbednosti stalo u odbranu Srbije. One su jasno rekle da je Kurti prekršio sve u vezi sa dinarom i da na taj način on želi da izazove novu nestabilnost, a da treba da se ide upravo u pravcu deeskalacije. To je posebno važno, navaja Petković. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju naglasio i da je jednako važno to što je Srbija
reafirmisala rezoluciju 1244 povelje Ujedinjenih nacija. Pokazali smo kako se bori u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija. Posebno sam ponosan bio na Vučića kada je rekao da je Srbija slobodna, nezavisna zemlja koja sama donosi svoje odluke, zaključio je Petković. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić u obraćanju Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija sve dobro odmerio i na jasan način, istorijski važan, pokazao šta se dešava na Kosovu i ko je krivac i kreator svega, izjavio ministar spoljnih poslova u tehničkom mandatu Ivica Dačić. On je za Tanjug istakao da kada se govori o sednici Saveta bezbednosti mora da se kaže da tu ima nekoliko nivoa i da ljudi treba da budu svesni da i pored našeg nastojanja da se tema Kosova drži stalno u fokusu Ujedinjenih nacija, mnoge zemlje na zapadu žele da se što manje o tome govori. Vi morate sada da tu sublimirate sve ono što hoćete da kažete, a da pri tome to bude i argumentovano i dovoljno čvrsto, ali i dovoljno odmereno da sada bude stvarno primereno toj situaciji. Tu je bilo dovoljno argumenta da svako vidi šta je tu sada osnovni problem i na kraju krajeva zašto smo tražili tu hitnu sednicu. A to su nepoštovanje raznih rezolucija i Saveta bezbednosti i Briselskog sporazuma, ta situacija na terenu. I isto moram da kažem da me je prijatno iznenadio govor ove šefice UNMIK-a Zijade, jer je ona isto pobrojala nekoliko stvari tu koje su dovele do ove situacije. Doskorašnji direktor BIA i osnivač pokreta socijalista Aleksandar Vulin je komentarišući izlaganje predsjednika Srbije Aleksandra Vučića na sednici Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija rekao da je pokazao veliku hrabrost i diplomatsku sposobnost. Vulin je naveo da je potpuno iznenađen da je uopšte došlo do sednice Saveta bezbednosti jer prema njegovim rečima takve stvari se obično ne dozvoljavaju malim zemljama kao što je Srbija. Najveći deo sveta želi da bude slobodan, a najveći deo sveta i Ujedinjenim nacijama jako ceni predsjednika Vučića i ceni Srbiju zbog njene slobodarske politike, zbog hrabrosti da se bude slobodan, jer nije lako biti slobodan, ona je skupa i ona se plaća. Predsjednik Vučić je čovjek koji je pokazao da je u stanju da plati za slobodu i to plaća sopstvenim političkim problemima, rekao je Vulin za Tanjug. Ova sednica neće promeniti američku politiku, neće promeniti ni evropsku politiku prema Kosovu i Metohiji, ali je celom svetu, Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija, slobodarskim zemljama rekla da ima tamo neka mala Srbija koja je slobodna i vodi je slobodan čovek. To se ceni, to se poštuje. Prema nama se odmah drugačije ponašaju. Što se tiče politike Zapada, kada je pitanje konkretno ovo pitanje dinara, znate, ja sam 2012. godine imao čast da služim na Kosovo i Metohiju kao direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Naša glavna borba u tom trenutku je bila da ne dođe do ukidanja dinara i da se stalno u sve dokumente ubacuje pravo Srbije da finansira život Srba na prostoru Kosova i Metohije. To je ključno. Znate, vi da živite sad u Gračanici, koja je velika i razvijena sredina, a da ne govorimo o Orahovcu, Velikoj Hoči ili malim sredinama širom Kosova i Metohije, u Budrigi, Donjoj i Gornjoj i tako dalje. Znači, da vi tamo živite, vi da nađete posao kod nekog Šiptara, da radite u apoteci kod nekog Šiptara, da radite u njihovim strukturama, u njihovim predstavništima privremenih organa, nezamislivo. Znači, vi ili radite u nekom malom srpskom preduzeću, a sva slaba i mala, ili vas finansira država Srbija. Nema trećeg. Verujte, nema trećeg. Zato smo se uvijek borili, zato je Zajedna srpska opština bila toliko važna, jer je predviđeno direktno finansiranje iz budžeta Republike Srbije na račune korisnika preko Zajednice srpskih opština, dinarom, a čime drugim. To je uvijek bila naša glavna borba. Oni to znaju i evo sad su iskoristili momenat da to i urade, da nas tu udara, jer to udara život, život Srba. Nije pitanje ideologije, nije pitanje tablica, nije pitanje simbola i zastava. Pitanje života. Vi u Gušterici ne možete da živite ako vam Republika Srbija ne isplati platu ili da socijalno davanje ili dečiji dodatak ili porodiljski ili nadoknadu za nezaposlene. Nema života. Zato su nas tu udarili. Nekadašnji diplomata Zoran Milivojević ocenio iz Euronews Srbija da je sazivanje i održavanje javne sednice Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija uspeh Srbije, a da se najveći značaj ogleda u činjenici da su se i zemlje koje priznaju i one koje ne priznaju Kosovo složile da je stanje na terenu zabrinjavajuće i da je sada loptica na strani Zapada, zbog čega očekuje određene mere protiv Aljbina Kurtija kako bi se sprečila dalja eskalacija. To je sasvim sigurno uspeh Srbije. Uspeh je ocenio da ima mesto debati, da stanje na Kosovu nije dobro i da krivicu za to snosi i prištinska strana. To je za nas najvažnije, rekao je Milivojević.
Direktor uprave za saradnju sa dijasporom i Srbima u regionu Arno Gujon rekao je danas da je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić na sednici Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija iznao tačne i precizne argumente i da nije govorio emotivno, već je koristio pravnu terminologiju koja je jako važna. On je ocenio da će taj govor mnogo toga promeniti na međunarodnom nivou. A situacija sa nabavkom lekova u zdravstvenim centrima na severu, posebno za najteže pacijente, je dramatična, izjavio je za Euronews dr. Nebojša Srbljak, internista, kardiolog, šef pacemaker centra i odseka za dijagnostiku kardiovaskularnog odeljenja KBC-a Kosovska Mitrovica. Dr. Nebojša Srbljak kaže da je problem veliki i da lekari sa severa Kosova već mjesecima ne uspevaju da ga reše. Reč je o klasičnoj opstrukciji kosovskih vlasti na administrativnim prelazima. Ministarstvo zdravlja Republike Srbije redovno šalje lekove i medicinski materijal prema našim potrebama, ali oni ne stižu do nas. Kosovska administracija se međutim poziva na svoje carinske propise o uvozu lekova, iako se oni zapravo ne uvoze, već samo distribuiraju u okviru zdravstvenog sistema Srbije, kaže Srbljak. Rat Izraela i Hamasa, 127. dan, intenzivne borbe između izraelskih trupa i Hamasovih operativaca nastavljaju se u južnom, centralnom i severnom delu pojasa Gaze. Najmanje 28 civila je poginulo, a desetine su povređene u noćnom napadu izraelske vojske na stambene objekte u Rafi, javljaju palestinski mediji. Zvanični Hamasa kaže da su razgovori o primirju koji su održani u Egiptu bili pozitivni i dobri, te da se čeka odgovor Izraela. Intenzivne borbe između trupa i Hamasovih operativaca nastavljaju se u Kan Junisu kao i u centralnom i severnom delu pojasa Gaze, saopštile su izraelske odbrambene snage. Navode da su njihove vazduhoplovne snage izbile udare na različite ciljeve Hamasa širom pojasa Gaze, a da je u centralnoj Gazi brigada Nahal ubila nekoliko operativaca Hamasa i zarobila druge tokom proteklog dana. U zapadnom delu Kan Junisa izvršena je racija na nekoliko lokacija Hamasa, ubijeno je nekoliko naoruženih napadača Hamasa i zaplenjeno je oružje. Najmanje 15 civila je poginulo, a desetine su povređene u noćnom napadu izraelske vojske na stambene objekte u Rafi, javlja Al Jazeera. Vafa izveštava da izraelska vojska tokom noći izvršila više racija i napada širom zapadne obale. Ministarstvo zdravlja u Gazi, koje je pod kontrolom Hamasa, saopštilo je da je najmanje 110 ljudi ubijeno u izraelskim napadima tokom noći, uključujući 25 osoba u Rafi na jugu palestinske enklave, prenosi Times of Israel. Portal navodi da nije mogao da proveri ove brojeve, kao i da vlasti Hamasa ne preciziraju koliko je među poginulima civilnih žrtava, a koliko militanata Hamasa. Izraelska vojska pogodila je stambenu zgradu zapadno od glavnog grada Sirije, Damaska, objavila je Sirijska observatorija za ljudska prava. Sirijski mediji prethodno su izvestili da je sirijska protivvazdušna odbrana odgovorila na izraelski vazdušni napad izveden iz pravca Golanske visoravni, te oborila izraelske rakete lansirane na selu u blizini prestonice Damaska. U drugom raketnom napadu za manje od 24 sata pričinjena je manja materijalna šteta. Zvaničnik Hamasa ocenjuje da su razgovori o primirju koji su održani u Egiptu bili pozitivni i dobri. Pregovori o novom prekidu vatre u Gazi i razmeni zarobljenika vođeni su sa egipatskim i katarskim posrednicima. Delegacija je u petak večer napustila Kairo i čeka odgovor Izraela, rekao je neimenovani zvaničnik Hamasa za AFP. Rat u Ukrajini, 717. dan, sedmoro civila, uključujući dvoje dece i petomesečnu bebu, poginulo je u ruskom napadu na Harkov, saopštio je Kijev. Pogođena je benzinska pumpa, požar se proširio na 15 stambenih zgrada, oštećena je i gradska bolnica. Tri osobe stradale su u ruskom udaru na Sumsku oblast, saopštile su lokalne vlasti. Bez podrške SAD-a i Evrope, Ukrajina nema šanse da se brani, izjavio je nemački kancelar Olaf Scholz nakon sastanka sa predsjednikom SAD-a Josephom Bidenom u Vašingtonu. Njih dvojica su pozvali Kongres da odblokira pomoć za Ukrajinu, prenosi Deutsche Welle. Tri osobe su povređene tokom ukrajinskog granatiranja farme u Grajvoronskom okrugu Belgorodske oblasti, saopštio je gubernator Vjačeslav Glatkov na Telegramu. Sedmoro civila, uključujući dvoje dece i bebu, poginulo je u intenzivnim udarima ruske vojske na grad Harkov, saopštile su lokalne vlasti, a prenosi Ukrinform. Među žrtvama su deca starosti 7 i 4 godine i beba koja je imala 5 mjeseci, rekao je načelnik regionalne vojne uprave Harkovske oblasti Oleg Sinagubov. Rusija je saopštila da je protivvazdušna odbrana vojske Rusije oborila tri ukrajinska drona iznad Brnjanske oblasti. Naglašeno je da su od početka godine česti napadi bespilotnih letelica na ruske pogranične regione. Tri osobe su poginule, a četiri ranjene u napadima ruske vojske u Sumskoj oblasti na severoistoku Ukrajine, piše Reuters. Ukrajinski ministar policije Igor Klimenko napisao je na Telegramu da su žrtve radnici lokalne poljoprivredne firme
čiji objekat je granatiran. Ruske bespilotne letelice napale su tokom noći i lučku infrastrukturu u Odesi, saopštila je Natalija Gumenjuk, predsjednica odbrambenih snaga Južne Ukrajine. Ruske snage napale su tokom noći dronovima i Harkov, pogođena je benzinska pumpa, a požar se proširio na 14 stambenih zgrada na površini od 3700 kvadratnih metara. Žestoke borbe nastavljene su na Kupjanskom i Krasnolimanskom pravcu. Ukrajina je saopštila da je za 24 sata oborila 10 od 16 ruskih dronova koji su navodno bili usmereni isključivo na civilnu infrastrukturu. Sa druge strane, ruski zvaničnici su javili da je u ruskoj oblasti sprečen napad ukrajinskih dronova na energetske objekte. U međuvremenu nastavljene su smene u ukrajinskoj vojsci. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski razrešio je dužnosti načelnika generalštaba Sergeja Šaptalu i na njegovo mesto postavio Anatolija Berhilevića, istakavši da rukovođenje vojskom preuzima novi tim. Ukrajinski predsjednik je istovremeno smenjenog komandanta oružanih snaga Ukrajine Valerija Zalužnog proglasio herojem Ukrajine, dan nakon što je smenjen sa mesta vrhovnog komandanta vojske. Vi pratite informativnu emisiju Dan, a u nastavku emisije gledat ćete. HP vakcinu koja je najbolja zaštita od grupe humanih papiloma virusa koji mogu da izazovu ozbiljno oboljenja, a ne izaziva nikakve nuspojave, pedijatri i ginekolozi preporučuju svoj deci starosti od 9 do 14 godina. U Domu kulture u Gračanici premijerno je prikazan animirani film Rušica i kamena trolica danske rediteljke Karle Nordholmberg. U Srbiji će sutra biti promenljivo oblačno, nadprosečno toplo i vetrovito, saopštio je Republički hidrometeorološki zavod. Ukrajinska vlada uputila je u saradnji sa Crvenim krstom Novog Sada i humanitarnom organizacijom Majka 9 Jugovića zajedničku donaciju korisnicima socijalne pomoći i narodnim kuhinjama pri eparhiji Raško-Prizrenskoj na Kosovu. Donaciju namenjenu socijalno ugroženom stanovništvu čine osnovne životne namirnice, prehrambeni i higijenski proizvodi. Ukupne vrednosti 6,3 miliona dinara saopštila je pokrajinska vlada. Pokrajinski sekretar za visoko obrazovanje i naučno-istraživačku delatnost Zoran Milošević istakao je značaj mira i opstanka Srba na Kosovu. To možemo uraditi političko-diplomatskim sredstvima, ali i humanitarnom aktivnošću, gde zajedno sa Crvenim krstom grada Novog Sada pokazujemo našu solidarnost, jedinstvo i želju da uvek budemo zajedno. I kada je teško, a danas je posebno teško na Kosovu i Metohiji, verujem da ćemo zajedno sa državom, mi u pokrajini i naravno svim drugim subjektima, lokalnim samoupravama, pokazati koliko smo spremni i dorasli u ovom trenutku. Da pokažemo solidarnost, jedinstvo, zajedništvo i da uvijek budemo u svoje sunarodnike na Kosovu i Metohiji. Politika je samo jedna. Zajedništvo i uvijek u svoj narod. Verujem da je opstanak i ostanak naših sunarodnika uvijek izvestan ako to želimo zajedno i jedinstveno. A HP vakcinu koja je najbolja zaštita od grupe humanih papiloma virusa koji mogu da izazovu ozbiljna oboljenja, a ne izaziva nikakve nuspojave, pedijatri i ginekolozi preporučuju svoj deci starosti od 9 do 14 godina. Ove vakcine ima dovoljno zdravstvenim ustanovama na severu Kosova, ali je interesovanje za vakcinaciju slabo. Iako nije u redovnom kalendaru vakcinacija, samim tim nije ni obavezna. Pedijatri deci uzrasta od 9 do 19 godina preporučuju da prime HPV vakcinu. Tom vakcinom treba da se vakcinišu i devojčice i dečaci. Znači, od 9 godina pa nadalje mogu da prime vakcinu. Kod dečaka ti virusi mogu da izazovu neke blaže promjene, papilome na koži. Ali je jako bitno da se i dečaci vakcinišu zato što su oni ti koji prenose kasnije taj virus. A za devojčice, da ne pričam, svi sigurno nekoga poznaju koji ima problem i taj problem može da se reši vakcinom. Znači sve ono što može da se reši vakcinom treba da se reši. To je vakcina koju mi imamo. Dostupna je, mogu svi da dođu, da objasnimo i kako se prima i
ko treba da je primi i da li treba da je primi. Manja deca, znači od 9 do 14 godina mogu da prime dve doze, a stariji od 14 godina tri doze. Ova vakcina je dobra zaštita od grupe humanih papiloma virusa koji mogu da izazovu ozbiljno oboljenja, ističu ginekolozi. HPV vakcina vas štiti da ne dobijete ili kad dobijete virusnu infekciju, da se vi od toga ne razbolite, da vaš organizam od toga ne strada. Osoba koja nije vakcinisana, a u svom nekom periodu reprodukcije, pričamo jednoj ženskoj osobi, recimo 20-20 godine, ukoliko nije vakcinisana, već postoje neke promene u stilu promene na grliću i slično, polnim putem, isključivo polnim kontaktom, se prenosi dobije virus iz grupe HP virusa, a njih ima preko 200, oni su obeleženi brojevima, od kojih su 14 najmaligniji, koji se smatraju najopasnijim za razvoj karcinoma, udružena infekcija virusom HPV-a i postojanjem već nekog oboljenja izazvaće prekancerozu. Znači, izazvaće stanje koje može da vas dovede u stanje da dobijete karcinom grlića. Dok osoba koja se vakciniše u periodu preko što je stupila u seksualne odnose, to je najsigurniji period. Ako takva osoba kasnije stupi u odnose seksualne sa osobom koja već ima HPV infekciju, takva osoba ne može biti izložena dejstvu tog virusa, znači neće doći do stvaranja karcinoma kao što bi bilo da nije vakcinisana. Iako u zdravstvenim ustanovama na severu Kosova ima dovoljno HPV vakcine, koja je besplatna za decu do 18 godina, mali je broj njih koji je zainteresovan za imunizaciju. Lekari apeluju na roditelje da vakcinišu svoju decu kako bi se zaštitili od bolesti koje mogu da izazovu HPV virus. U Domu kulture u Gračanici premijerno je prikazan animirani film Rožice i kamena, trolica danske rediteljke Karle Nor Holmbek. U sinhronizaciji filma učestvovali su članovi dramske grupe Doma kulture Gračanica, amatersko pozorište Niće Popović, Kristina Trajković i Ognjen Jovanović. Nakon premijernog prikazivanja animiranog filma Ružica i kamena trolica u MTS dvorani u Beogradu, ovaj film imala je prilike da pogleda i publika u Gračanici. Mladi glumci iz Gračanice, Kristina Trajković i Ognjen Jovanović, pozajmili su svoje glasove u sinhronizaciji ovog filma, što je za njih predstavljalo novi izazov i iskustvo. Za mene ovo je jedno novo iskustvo. Oprobao sam se u ovome i malo mi je bilo teže, zato što mi je prvi put, ali na kraju je sve super ispalo. Bilo je veoma zabavno, bilo je opet veoma izazovno, ali mi je bilo veoma interesantno. Članovi dramske grupe Doma kulture, pored brojnih priznanja i mnogo uloga koje su do sada uspešno izveli, sada su se našli i u filmskoj produkciji. Da li ovo je jedno novo iskustvo za ovu decu? Verujem da jeste. Sudeći po njihovim reakcijama i impresijama, utiscima nakon snimanja filma kada smo se videli, oni su bili zadovoljni. Verujem da ćemo i mi biti zadovoljni šta su oni danas, šta su oni početkom ovog meseca uradili i uživat ćemo u tome, ja sam ubeđen u to. I ne samo to, mi smo prošle godine pokrenuli pored dramske grupe jednu filmsku sekciju, snimili niz filmova gde se ova deca, članovi naše dramske grupe, pokazala fantastična i snašla su se u jednoj novoj vrsti umetnosti, to je filmska umetnost. U sinhronizaciji su, pored članova amaterskog pozorišta Janićije Popović, učestvovali deca iz Beograda, Leskovca i Gornjeg Milanovca. Svi su oni pohađali kreativne radionice kako sinhronizovati crteni film u okviru projekta Eurofest for Kids oktobra prošle godine. Vaterpolisti Srbije su bez poraza okončali takmičenje u grupi C. Savladali su Japan, Crnu Goru i Sjedinjene Američke Države i najvažnije izborili plasman na olimpijske igre u Parizu. Srbija je na nedavno završenom šampionatu Evrope zauzela 7. mesto, dok je prošle godine u Fukuoki na svetskom prvenstvu bila 4. Prvenstvo sveta u Dohi je ujedno bila prilika da se popravi utisak. Za sada je to učinjeno, ali se u nastavku takmičenja očekuju teži mečevi, pre svega četvrtfinalna utakmica. Protivnik Srbije biće bolja selekcija iz duela Hrvatska-Kina. Ženska košarkaška reprezentacija Srbije igraće utakmicu protiv Brazila u noći između subote i nedelje. Utakmica će početi u ponoć.
Srbija je meč prvog kola izgubila od Nemačke rezultatom 73-66, dok je Brazil doživeo poraz od Australije sa 60-55. Pobednik ovog duela napravit će krupan korak ka olimpijskim igrama u Parizu. U drugoj utakmici od 21 čas igraće dva tima koja su dobila duele prvog kola, Australija i Nemačka. Plasman na olimpijske igre u Parizu obezbedit će tri prvoplasirane ekipe iz grupe. Košarkaši Žalgirisa pobedili su u Štark Areni Crvenu zvezdu rezultatom 93-91 u utakmici 26. kola Evrolige. Crvena zvezda je pretrpela šesti evroligaški poraz pred svojim navijačima, po čemu je jedan od najlošijih domaćina u elitnom evropskom takmičenju. I šansa da se plasira u play-in svedena je na minimum i puku teoriju. Crveno-beli su sada na skoru 10-16, bolji su samo od Albe i Asvela. Zvezda u nedelju dočekuje Zadar u 20. kolu regionalne ABA lige, a potom putuje u Niš, gdje će braniti trofej Kupa Radivoja Koraća. I dalje nas očekuje toplo, ali vetrovito vreme, a početkom naredne sedmice 10 stepeni hladnije uz umerenu oblačnost. Najniža temperatura od 6 do 14, a najviša od 16 do 21 stepen. U nedelju promenljivo oblačno i dalje nadprosečno toplo, ali i vetrovito. Duvaće umereni jak južni i jugoistočni vetar. Slaba kiša padaće na jugozapadu Srbije i to naročito u pograničnom delu sa Crnom Gorom, kao i ponegde na jugu zemlje. Najniža temperatura od 6 do 14, a najviša od 16 do 21 stepen. U ponedeljak oblačno i malo hladnije, mestimično sa kišom. Duvaće slab i umeren južni i jugozapadni vetar. Najniža temperatura od 6 do 11, a najviša od 13 do 17 stepeni. U utorak oblačno i još malo hladnije, mestimično sa kišom, na visokim planinama sa snegom. Duvaće umeren severozapadni vetar. Najniža temperatura od 4 do 8, a najviša od 10 do 14 stepeni. Relativno nepovoljne biometeorološke prilike doprineće pojačanju tegoba kod hronično obolelih. Oprez se savjetuje nervno-labilnim osobama, cerebrovaskularnim i srčanim bolesnicima. Glavobolja kao i bolovi u zglobovima i mišićima su očekivane meteoropatske reakcije. Dočujemo još jednom najvažnije vesti dana. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković rekao u Njujorku da održavanje sednice Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija o situaciji na Kosovu i govor predsjednika Aleksandra Vučića imaju izuzetan značaj za Srbiju iz više razloga, kao i da ukidanje dinara na Kosovo otežava opstanak srpskog naroda. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je u obraćanju Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija sve dobro odmerio i na jasan način, istorijski važan, pokazao šta se dešava na Kosovu i ko je krivac i kreator svega, izjavio je ministar spoljnih poslova u tehničkom mandatu Ivica Dačić. Sazivanje i održavanje javne sednice Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, uspeh Srbije, a najveći značaj ogleda se u činjenici da su se i zemlje koje priznaju i one koje ne priznaju Kosovo složile da je stanje na terenu zabrinjavajuće i da je sada loptica na strani Zapada, ocenio nekadašnji diplomata Zoran Milivojević. Situacija sa nabavkom lekova u zdravstvenim centrima na severu, posebno za najteže pacijente, je dramatična, izjavio je za Euronews dr. Nebiša Srbljak, internista kardiolog, šef pacemaker centra i odseka za dijagnostiku kardiovaskularnog odeljenja KBC-a Kosovska Mitrovica. U Srbiji će sutra biti promenljivo oblačno, nadprosečno toplo i vetrovito, saopštio je Republički hidrometeorološki zavod. Vi ste pratili centralnu informativnu emisiju Dan. Moje ime je Jelena Nikić. Ja vam želim prijatno subotnje večer.